Da formiranje opštine nosi sa sobom i velike troškove, dobro znaju Petničani. Ipak u vladajućem DPS-u nisu zabrinuti jer očekuju podršku vlade, ali i nekih drugih. Nadam se da ćemo imati dobru saradnju i sa ljudima iz dijaspore. Također očekujem da ćemo raditi na dobijanju podrške od pojedinih ambasada, obzirom da smo nova opština i da nas očekuje dosta posla. Vjerujem da će svaku u Crnoj Gori biti spreman da nam pomogne i da ovaj period na neki način premostimo u smislu da možemo da funkcionišemo i da se borimo, naravno, da ostvarimo što više lokalnih prihoda. Da bi se ti prihodi ostvarili, potrebno je formirati nova preduzeća. Za početak ih neće biti mnogo, tvrde u DPS-u, a samim tim ni obećanih zapošljavanja. Nećemo mnogo zapošljavati ljudi, trudit ćemo se da budemo efikasna lokalna uprava, upravo želeći da ne opteretimo novu opštinu sa brojnom administracijom. Naprotiv, gledat ćemo da bude što manja administracija, da bude administracija sastavljena od sposobnih i obrazovanih ljudi, prije svega mladih ljudi. Ipak, neki od tih mladih ljudi ne vjeruju u jednake šanse za posao. Mislim da će biti samo to partijska zapošljavanja, jer su to pokazali kako u Crnoj Gori, tako i u Beranama, jer su većinom ovi ljudi što su sada na vlasti u Petnici, oni su bili u prethodnoj vlasti u Beranama, tako da ne očekujem nekakva bitna zapošljavanja. Ja ne očekujem neke velike šanse za zapošljavanje mladih ljudi u našoj opštini. Otvaranjem preduzeća u Petnici za mlade mislim da će biti bolje, i naravno da ćemo ovdje ostajati. Na početku funkcionisanja nova opština mogla bi se suočiti sa problemom podjele višemilijonskog duga sa doskoro zajedničkom opštinom Berane. U Petnici tvrde da do toga ipak neće doći. Razgovarat ćemo na tu temu, ali sam ubeđen da dugove ne možemo nikako prihvatiti, jer obzirom da ovi građani nisu ni stvarali te dugove kroz ovo vrijeme, nego naprotiv, ovi su građani doprinosili od 57. da se Berane razvija. A kako će se razvijati Petnica, znaće se nakon usvajanja budžeta koji je novoformirana opština dužna uraditi za 60 dana. Prije toga, sredinom januara, Skupština će izabrati prvog predsjednika opštine, a to će najvjerovatnije biti upravo Samir Agović.